Pokušaj uspešan. Sljedeći takmičar Aleksandar Tošić, pokušaj za 85 kg. Neka se pripreme Nemanja Minić, Denis Šaković i Saša Mašanović. Pokušaj uspešan. Sljedeći takmičar Nemanja Minić, također pokušaj za 100 kg. Neka se pripreme Denis Šaković, Saša Mašanović i Aleksandar Kočević. Pokušaj uspešan. Denis Šaković, pokušaj također za 100 kg. A neka se pripreme Saša Mašanović, Aleksandar Rakočević i Nikola Lazović. Pokušaj uspešan. Saša Mašanović, pokušaj za 130 kg. Neka se pripreme Aleksandar Kočević, Nikola Lazović i Stefan Dinić. Pokušaj uspešan. Aleksandar Kočević, pokušaj za 130 kg. Neka se pripreme Nikola Lazović, Stefan Dinić i Aleksandar Tošić.
Pokušaj uspešan. Nikola Lazović, pokušaj za 150 kg. Neka se pripreme Stefan Dinić, Aleksandar Došić i Denis Šaković. Pokušaj uspešan. Stefan Dinić, pokušaj za 80 kg. Neka se pripreme Aleksandar Došić i Denis Šaković. Pokušaj uspešan. Aleksandar Došić, pokušaj za 95 kg. Neka se pripreme Denis Šaković i Nikola Lazović. Pokušaj uspešan. Denis Šaković, pokušaj za 110 kg. Neka se pripreme Nikola Lazović i Aleksandar Rakočević. Pokušaj uspešan. Nikola Lazović, 160 kg. Neka se pripreme Aleksandar Rakočević i Stefan Dinić.
Pokušaj uspešan. Aleksandar Kočević, pokušaj za 217,5 kg i pokušaj obaranja svetskog rekorda. Neka se pripreme Stefan Dinić, Aleksandar Tošić. Nažalost, pokušaj neuspešan. Stefan Dinić, pokušaj za 85 kg. Neka se pripreme Aleksandar Tošić i Denis Šahović. Pokušaj uspešan. Aleksandar Tošić, 100 kg. Zatim neka se pripreme Denis Šaković i Nikola Lazović. Nažalost, pokušaj neuspešan. Denis Šaković, pokušaj za 112,5 kg. Neka se pripremi Nikola Lazović.
Pokušaj uspešan. I posljednji takmičar u disciplini bench press, Nikola Lazović, 165 kg. Pokušaj uspešan. Ovim smo izvršili takmičenje u disciplini bench pressa muškarci powerlifting sa opremom, zatim trajimo 10 minuta pauzu kako bi se oni zagrejali za treću disciplinu mrtvo dizanje.